Centar za kulturu Gradac, Turističko-sportska organizacija Raška i Manastir Gradac vas pozivaju na manifestaciju Dani Kraljice Jelene od 31. maja do 2. juna. Petak, 31. maj, 16 sati, Dom kulture u Raški, kviz za decu osnovnih škola. 20 sati, Dom kulture u Raški, monodrama Vladika Nikolaj Velimirović, izvodi Petar Božović. Subota, 1. jun, 19 sati, Dom kulture u Raški, projekcija dokumentarnog filma o kraljici Jeleni i razgovor sa autorima iz ronilačkog kluba Big Blue. 20 sati, na istom mestu, koncert etnogrupe Belo Platno. Nedelja, 2. jun, Manastir Gradac. 10 sati, Sveta liturgija. 12 sati, početak programa u kome učestvuju grupa Belo Platno, Kulturno-umetničko društvo Brvenica, Vitezovi, udruženja Svibor i Jerinin grad, kao i mnogi drugi. Voditeljka programa Gorica Nešović. Dani Kraljice Jelene, od 31. maja do 2. juna.